taj broj stvari u planu 254, 238 su da se. To stoji rasporak, pre svega, to je ono što se nam svake godine dešava, ono su kraj kreja i zato što se sve donacije više kao prije. Znači, postoji ono su na planu, ono je i rasporak, ali ono su se, znači, i kod je prikod je i rasporak. A ono su na redno poslovanje, planu je isto kraj kreja? Ono su na? Redno poslovanje, prikod je iz redno poslovanje. Prihodi iz redovnog poslovanja su dati u ovoj sledećoj tabeli, znači će prihodi od vode su 241 miliona 250 hiljada, ostali prihodi 77 miliona, znači to je ono što je mimo ovih prihoda koje knjižimo kao prihodi u stvari. U kojima u 2019. godinu, ali da se plana prihodi je ima prihodi od 270 miliona dinara i rashodi od 1.973.000 dinara, što je predaju dobit preopuznih porazivanja 24.197.000 dinara. Što se tiče poklane, u 2019. godini grejali smo 84.000 kontrakti, nekako oko 3.000 korisnika. Sredinom godine, znači između dve grejne sezone, obavili smo neophodan remont, sobstvenih sredstava i održavanjem naše tehnike. I podatak koje usluge kaže da su prihodi 300 miliona. Nešto više bi bilo na da je u planu bilo 251, znači 30 miliona. Ovo je veće ukradne prihode i rashodi su 295, skoro 296 u stvari. 20 miliona su 7-8 miliona su ovi veći odnosno. Planiramo da bude razgledane dobiti. započeta izrada prostornog plana grada Pirota koje je ove godine s naše strane završeno. Ovih dana se očekuje upućivanje tog dokumenta konačno pri komisiji pri ministarstvu građevine i naše su očekivanje do kraja godine taj dokument u stvari na gradskoj skupštini. Drugi deo poslovanja jeste izrada projektne dokumentacije. Tokom prošle godine naša projektna služba je izradila 38 projekata i još 9 su započeta čija se realizacija očekuje, odnosno završena ove godine. Kao i ranije godine, radili smo najveći deo, naravno, za potrebe grada i gradske uprave, ali smo jedan dobar deo posla obezbedili, da tako kažem, uslovno na tržištu, odnosno pružili smo te usluge i drugim pravnim licima. Od tih projekata koje smo radili prošle godine, naravno, isto kao ovih projekat rekonstrukcije dogradnje doma vojske, kao je kapitalni projekat, i ono što smo prošle godine započeli u saradnji sa gradskom upravom, ono gore nastavili, pođe da projektne dokumentacije za uređivanje prostora između stavljenih zgrada. Na regionalnom sanitarnom deponiju u Pirogu u toku 2019. godine odloženo je ukupno 35.316 tona neopasnog otpada, koje je u odnosu na plan na realizaciju 2018. od 32.883 indeks 2019-2018 107,40, a nešto je više i planom koji je predviđen za odlaganje neopasno komunalnog otpada za 2019. Što se tiče komunalnog preduzeća opštine osnivača, znači komunalnog otpada, on je 24.637 tona, znači sva komunalna preduzeća grad Pirot, Babušnica, Dimitrov i Bela Palanka 24.637 tona, koji je u odnosu na realizaciju 2018. indeks 102,
a u odnosu na plan 2019. 99,14. Što se tiče neopasnog otpada iz industrije, gde je glavni, da kažem, odlagač neopasnog otpada iz industrije Tigar Tajes, tokom 2019. godine je deponovano 2269 tona, koje je u odnosu na realizaciju 2018. indeks 139,69%, a u odnosu na plan za 2019. 156,74%.